Uz moju bih, dalje je bliže. Glavni odbor Socijaldemokratske partije je na jučerašnjoj sjednici usvojio zaključak kojim se kantonalnom odboru te stranke u Tuzli nalaže formiranje takozvane koalicije 19, odnosno formiranje vlasti sa našom strankom, Demokratskom frontom, SBB-om i strankom za BiH. To je po najavama nekih od ovih stranaka nemoguća misija. Stranka za Bosnu i Hercegovinu je već ranije potpisala koalicioni sporazum sa SDA o formiranju vlasti u tri kantona. Bez dva zastupnika te stranke, SDP, Demokratska fronta, naša stranka i SBB, ne mogu imati dovoljnu većinu za formiranje vlasti. Mi smo prihvatili poziv za razgovor i sa svima smo razgovarali i u proteklom periodu kada je bio na snazi taj blok 19 smo bili konstruktivniji. Međuvremenu se to raspalo, međuvremenu smo i mi nastupali zajednički sa PDA-om u određenim situacijama, tako da je sad veliko pitanje kako će to ići, ali evo, ako bude poziv prema nama, mi ćemo odazvati na to da vidimo kakvi su sad stavovi, šta se predlaže. I u samom SDP-u su čini se svjesni da je koalicija 19 nemoguća. Naši potencijalni partneri, EUDF, recimo Savez za bolju budućnost, oni imaju pravo, oni mogu da razgovaraju, oni mogu da sklapaju koalicije s kim god hoće. Da li ćemo mi u tom slučaju moći s njima biti dalje u procesu? Ne znam, vrijeme će pokazati. Mišljenja Tuzlaka o tome treba li SDP preuzeti odgovornost i formirati vlast u Tuzlanskom kantonu su podijeljena. Pa ja šta radi, dobili su glasove, sad trebaju da preuzmu vlast. Oni samo hoće opozicije, pa lako je biti opozicija u ovom vremenu, pametovat samo. Ne bavim se politikom, stvarno. Možda je, možda ne. Ako uzmu, iznevreće glasače, ako ne uzmu, iznevreće državu. Ne treba. Mislim da ne treba. Oni su tu već duže vremena, pa treba neko drugi da preuzme vlast. SDP je u Tuzlanskom kantonu pobjednička partija, ali prošlost je pokazala da ne znaju vladati. Tome u prilog ide i činjenica da je za vrijeme njihove vladavine zapaljena zgrada vlade Tuzlanskog kantona u masovnim protestima 2014. godine. Ono što je po našim saznanjima najizglednije da će se desiti, to je koalicija SDP, SBB i PDA. Nakon što je isključen iz SDP-a, Damir Nikšić je u obraćanju na svom YouTube kanalu poručio da je sada rasterećen i slobodan nakon dugo vremena. SDP nije imao snage raskrstiti sa ratnim profiterima, kriminalcima, švercerima i trgovcima utjecajem. Nije imao snage prepustiti mladima da iznesu ovu zemlju i društvo. Mislio sam biti motor u jednoj olupini, rekao je između ostalog Nikšić. Bilo je ja uklin, oni uploču. Tako da je dobro što je ovako, jer sada mogu da idem mic po mic i radim neke stvari za koje vjerujem da treba raditi i da ih radim onako kako ih treba raditi. Ja ne mogu biti opterećen tim kadroviranjima, gdje će ko raditi, gdje će se ko zaposliti, ko će biti u ovom upravnom odboru, ko će biti u ovoj agenciji, da ne mogu da se tim baviti.